Šta se još može uraditi da se pomogne ljudima koji sprečavaju krivolov na Skadarskom jezeru i bore se protiv zloupotreba osim nekih novčanih nagrada? Ima li država neki konkretni plan? Uvaženi gospodine Vešoviću, pozdrav i vama i ostalim kolegama iz medija i uvaženim kolegama iz vlade. Dakle, ne bih volio da akcenat tog slučaja stavimo na to da je sveden na nivo nekih nagrada. Već sam smatrao za shodno da kao jedna od institucija i ministarstvo ipak da svoj doprinos u smislu da ti ljudi koji danoćno čuvaju Skadarsko jezero ipak vide da država snažno stoji između njih, iza njih. Ono što moramo konstatovati, a to je rečeno na sastanku i rečeno je nakon tog saopštenja, da je potrebno da nivo saradnje međuresorske između svih institucija koje su nadležne po pitanju ovakvog i sličnog slučaja mora biti na mnogo višem nivou i ne možemo to svoditi na odgovornost niti jednog pojedinca, niti jedne institucije, zbog toga što je mnogo institucija uvezano i godinama unazad imate slučajeve da se apsolutno nije puno uradilo na tom pitanju. Tako da ono što ćemo mi raditi u narednom periodu jeste da ćemo ostvariti međuresorsku saradnju sa ostalim kolegama, ostalim institucijama i na taj način ćemo pokušati da sprečavamo one pojave koje traju unazad sigurno 30-ak godina. Dakle, nije se to desilo, imali smo sada ovaj slučaj koji je zaista bio i uznemirio javnost i mi smo tu odmah reagovali u okvirima svojih nadležnosti, ali nijesu sve nadležnosti pod ingerencijom ministarstva na čijem sam ja čelu, ali sam siguran da ćemo u narednom periodu zajedno sa ostalim kolegama ministrima, ostalim institucijama mimo vlade reagovati i pravovremeno donositi određena rješenja. Tako da sigurni budite da ćemo se vrlo aktivno pozabaviti da se unaprijedi nešto što godinama apsolutno je tapkalo u mjestu i siguran sam da ćemo imati rezultate, ali nam je tu potrebna pomoć svih zbog toga što je, vjerujte, jako, jako teško da se takve pojave suzbijaju, pogotovo što se dešavaju i u kasnim večernjim satima i tako dalje i tako dalje, vjerujem da razumijete. Ali vas molim da ne svodimo ovo, da je problem riješen na tome što smo simbolički uručili nagrade onim ljudima koji su tu noć učestvovali u toj akciji, već je to samo bio jedan mali znak pažnje što sam ja istakao ministarstva prema tim ljudima.